uputa, pravi put i ispravno vjerovanje izvorno Allaha tebareke ve teala, to je najveći uzrok zadovoljstva, sreće i proširenja prsa Allahovog tebareke ve teala roba. Od uzroka zadovoljstva i proširenja prsa jeste da čovjek bude predan uzvišenom Allahu tebareke ve teala i da ga zavoli svim svojim srcem. Da zavoli uzvišenog Allaha svim svojim srcem. Da mu bude predan i da uživa u ibadetu uzvišenom Allahu. A ibadet, rekli smo, je čitav ljudski život. Sve što radi na ovome svijetu da bude u Allahovom zadovoljstvu, po Allahovim propisima. وَالَّذِينَ آمَنُوا, a oni koji vjeruju ispravno, iskreno, izvorno kako treba, اَشَدُّ حُبَّ لِلَّهِ, Allaha najviše vole. I zato prijašnjim generacijama kad se kaže Allah, srce mu zatreperi, ne može ostati da suzu ne pusti, doći im danas govorio ne govorio, velikoj većini svejedno je, zato što su srca otvrdla griješenjem i grijesima. Allahumme inni abdu, Allahu moj, ja sam tvoj rob i sin tvoga roba i sin tvoje robinje, moj život je u tvojoj ruci. U pogledu mene ostvaruje se odredba tvoja. Pravedno je ono što si ti u pogledu mene dosudio. Molim te svakim tvojim imenom kojim si sebe nazvao ili si ga objavio u svojoj knjizi ili si ga poučio nekome, nekoga od svojih robova, ili si ga zadržao u znanju gajiba, nepoznatog za nas, kod sebe, da učiniš Kur'an proljećem srca moga i svjetlošću prsa mojih i otklanjanjem moje tuge i odlaskom moje brige. Kada ovu dovu čovjek kaže, uzvišeni Allah mu otkloni tu brigu i zamijeni mu je radošću. A ovo je istina.